Mi jaki treba da nosimo slabosti slabih, a ne da sebi ugađamo. Svaki od nas neka ugađa bližnjemu na dobro, na izgrađivanje. Ta ni Krist nije sebi ugađao, nego kao što je pisano, poruge onih koji se rugaju tebi padoše name. Krist nas je ljubio i oprao nas svojom krvlju. Krist nas je ljubio i oprao nas svojom krvlju i učini nas Bogu kraljevstvom i svećenicima svojom krvlju. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Krist nas je ljubio i oprao nas svojom krvlju.